Ovo je šesti snijeg ove zime u Visokom. Prva tri u novembru 2023. prije kalendarskog početka zime. Jedan u decembru, jedan 8. januara 2024. Drugi ovaj ovdje 19. januara 2024. i još se drži. Temperatura 21. januara u Visokom je bila minus 15 stepeni. Danas, 22. januara 2024. temperatura je minus 12 stepeni. Da li je ovo posljedica globalnog zatopljavanja ili zatopljenja? Ovaj put neću biti sarkastičan i odgovorit ću nikako. Naravno da nije. U ovom momentu dok pričam, 10 američkih saveznih država ima ekstremno niske temperature. Led je svuda, struje nema, 55 ljudi se juče smrzlo od hladnoće. Temperature u Kanadi, u njihovim gradovima, od minus 36 do minus 41 stepen. U Norveškoj, ove zime, najniže temperature izmjerene ikada od kad traju mjerenja. Danska, Island, slične stvari. Varšava, minus 40 u decembru. Moskva, minus 45. Sibir, naravno, minus 65. U središnjoj Turskoj, ovih dana, 5 metara snijega. Na sjeveru i jugu, Arktik i Antarktik, imamo najveće ikada zabilježene površine prekrivene ledom. Šta nam govore prodani, plaćenički mediji? Govore da je ovo najtoplija godina ikada. Kada bi meteorolozi, oni ozbiljni, slušali ozbiljne fizičare koje vrše mjerenja, znali bi da mi, čovjek, čovječanstvo, tačnije korporacije koje žude za profitom, imamo vrlo mali utjecaj na klimu. Tri glavna faktora su sunce i izbijanje energija sa sunca, broj dva, magnetizam naše planete, koji jeste poremećen, o čemu sam ja govorio u posljednje tri godine, i broj tri, procesi unutar zemljine jezgre, od lave pa nadalje. Oni presudno utiču na našu klimu. Da li postoje klimatske promjene? Ja bih ih nazvao promjenama, da, ali one su postepene i odvijaju se već decenijama. Ali ciklusi mini ledenih doba, zatopljavanja, mini ledenih doba i tome slično. Dakle, umjesto da se koriste ove promjene, da se naučno objasne, oni se zloupotrebljavaju i putem dezinformacija nam šalju drugačije poruke da nas treba ponovno zatvarati i oduzimati naše resurse, hranu i slično.